Ništa mi drugo ljudi u životu nisu govorili, nego samo šuti, šuti, šuti i šuti. A pa ja neću da šutim. Kako i ne bi odem neki dan u prezećima, ali posla kaže nema. Oće li biti, kaže možda. Pa kada dođem, kaže doći sutra. Dođem sutra, i mal posla? Nema. Oće li biti, kaže možda. Pa kada dođem, kada doći sutra? E, ne dođem im ja sutra, dođem prekstra, i mal posla? Nema, reko Dobre. Dobre. dobre kaže on bit će bolje. Hoće, reku, kad meni nokat naraste tam gdje mi nikad nije rasto. Hoće, hoće. Dođem kući, mislim se šta ću i kako ću i odlučim Njemačka. Ma ide mi a ja u tu Njemačku da vidim mi ja tu Njemačku da je o Njemačku. Izvadim oni pasoš i vizu, izljubim se sa ženom i sasinom i razgulim u kogn save. Najprvom sam išao s onim autobusom u Zagrebi. Dođem u Zagrebnanu voznu štaciju, pitam, reko, gdje je voz za Kugin Save, kaj kakav Kugin Save, koja je to republika? Kakva reko republika Njemačka? Sjeci on i jedan ženičar, kada je izvadi prvom kartu za Frankfurt. Ama ljud, moj znoj me lada šest puta oblio dok me ona iza one šube od blagajne razumio doklenću i kako se zove oni grad. Kako i nebi. Stane muni red 15 ljudi pridabno i dok dođe do one šube zaboravi kako se zove oni grad dokle treba da idemo. Ona je pita dokle, reko čekaj, kaže nema čekaj, sjed se a Frankfurt ali izguraše me izgleda ne mreš se vrat, na onu se šubu navali jedan debo čovjek ima dva metra u njemu, zavuku glavu šubu, ne vade glave, čača ga njegov za kartu, nego me samo nako odgurno s onom šapom kaže odbij. Udi, kaže, bio si na redu za rodbi kad nemaš soli u glavi. Šta će neko sada izlaka i opet kar stane u red? Stanem ja u red, ponavljam opet u sebi. Frankfurt, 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 glavam Vlkačka došla, Frankfurt, Frankfurt, dojdem do one šube i pita onaj dokle ja koji stopa reko Frankfurt. E, kaže, druže, nije navoj ovoj blaganik na noj do Pa što mi reko malo prije nis kazu, kao, ti, kaže, kazat kad nis znao gdje ćeš. Pa reko, jes, nije, nije on kriš sam ja baki Stane mu ni drugi red, ne bi vel kret, izvedim ja kartu, jo pe onom ženčaru, rekao je za vozak, saj, pa sajpaka, rekao sam ti, bože i čoče, šta si dosadan, što si ti, rekao, ljutiš odmah, što si ti, ljutiš odmah, ja se počem penjati na oni vozak, gdje ćeš, idem, rekao, na voz, gdje ćeš, kaže, bože i čoče, ima dva i pol sata do polaska, neka, rekao, znam ja sebe, bolje da ja njega čekam, on mene ne je sigurno, pusti mene gore. Pustio mene gore, popnem se na oni voz, puštim oni prozor, stavim onu torbicu među noga. Kad oni me jedan žuti kusnu po ramenu, kaže, hm, šta je, rekao, hoška je kupiti jedan dobar sat. Ne treba, rekao, ko bratu, znam ja dobro koliko je meni sati uzmi kaj dobar je, džaba je rekao ti je zlatan, jes kaže je pozlaćen. A gledaj oni sad on žu da izvineš ko i on, a ne gleda ume, nego onako zvjera kroz prozor očel on nekod band milicija. Moje rekao ne zasađuj mi Boži čoveče, svezasti miliciju za vrat. Kaže šta milicija, šta milicija pa krenu s onim njegovim rukam prvom vratu, a ja uftim ruke pa stježem pa steži, pa steži dok se nije zajan purio nam on se trza, kaže, dobro je, kaže, jači si, dobro je, jači si, ispadem oni sat iz ruka, on utače. Tako ti, rekao, treba, tako je, treba kad iraš u sančnajeve njegove ruke i njegove jede. A moj, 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 snage vas da je bilo je. <laughs> Niko se sa mnom nije mogao pozdraviti, a da nije dreknao. Oni koji se jednom pozdravše, nikad im to više na pamet ne pade, nego samo drugi put mašu u znak pozdrava. Veli, jednom stego neš ne više nikad, a men, men drago je. Ugledaj onoga s onom ciljenom kapom, rekao, najprišljem ćemo i krenut, uđem ti oni jedan kupe. Sjedi jedna žemska, druga žemska, neka treća žemska, neki čovjek čita novine, ne vidim u lica, šednem na lijevu stranu torbicu, izvadim iž pitu. Zamotala mi žena u novno, da mi se najde za puta. Razmotati ja onu pitu, gledam ja, skupla se ona kora metli sramota. Prešla slova sa novinja na nju kolja neko štampo za prodavat po cesti. Gledam ja onu pitu, poči uzrgivat, reko nije ni pita, pita kad ide u kugan save tertija onu pitu zamuta, pa haj, preko onoga čovjeka ščita, novine zafijar je kroz prozor, ali jest onaj voz ide kod ga čera nastotne konja, dunu u vjetar, ter se ona pita jope, vrati kupe, pa haj, onoga čovjeka posrećela, odbi se nako masna i štampata onoj ženskoj u krilo, frci on, frci žensko, rodi rodiš čovječe, reko viđa, aj pite, oće i ona u kugun save. Kad je malo bolje pogledao onaj čovjek što čita novine, to onaj žuti što mi tijelim tamto nisam, sat, evo rekao, ovo zaboravio. eto ja kaži džaba, eto ja džaba kad se ovako lijepo i smija neka. to ti rekao svojoj mater, dadim kog će, nos od mene, ne treba me ništa džaba. Vratim se ja onu u stolicu, ljudi moji, a ona topla i mehka, kao dobar krevet, ne prodeti malo, ja je izaspao. Kad probudio se, smračilo se, niđe nikoga onog žutog, ni žemski, pogleda me atorca ja na svom mjestu, rekao, dobro je, sidem s onoga voza, niđe nikoga, samo su onim velikim čekićima od adru, po onim kotačima od voza. Kad ugleda onu kuću, nikad je, već u životu nisam vidio, a na njoj velikim slojima piše Frankfurt. Ureko, stigo sam da je opet pitam onoga što odadre. adre, je ovo Frankfurt? Kaže, ja, Frankfurt am mein. Što rekao, bajno? Frankfurt am Main. Porekao nema, ja, ja Frankfurt am Main. I tako sam njemu do zore mogao, ja njemu mam, on men manj. man. Morek pus možda i blenta da ja pitam drugog. Pitam drugog, ja pe onaj Frankfurt am Ma šta ću reko mati, moja mila nikome ne razumije šta da radim. Zaboravi kazat samo što sam ja prišao onom prvom, a jedan čovjek iz brkovima stanu za mnom. Kako ja od prvog do drugog stanu ono iz brkovima za mnom. Gledam ja njega, gledam u mene, rekao, asli nije on ne zna kako se zove ovaj grad, pa ovaj da pita. Samo što ja to i pomisli, on se lati za džep, cigare ima, šibice nema, priđe mi i lijepo je ponaški upita, imaš šibicu. A mene sunce obas, ja rekao, imam, brate, moj rođeni u tuđini, što mi se prije, ne, a pa kao što mi nispitu, a rekao, preko što viče, ono manj, manj, ma to ti je, kaže, grad jedan, nalazi se na rijeci, pa se zove Majna, pa na švapskom Frankfurt, a manj, kao je na našem Frankfurt na Majni. A rekao šta čovjek ne znam brzin naučiti, je. A ljudi, gdje ćeš? Ha? Gdje ćeš pita mene? Rekao Kugun Save. Šta, šta mu? Rekao rat, zonu je oni Đogić rad kod njega. Ma ne volja, kaže, tamo ostane ovdje. Šta će rekao rad ovdje? Ma kaže, veliki ovog rad bit će posla. Kakvog posla? Ma bit će posla, nije tica neće uteći. Odakle ste pitao mene? Rekao iz Bosne. Kakve je Bosne? Kažu, nema nikakve Bosne. Rako, kako nema, ja sam došao iz nje, ostavio je zdravo i čitavo. Aslio se nešto streflo, ter tako govoriš. Kažu, ništa se njoj nije streflo, ne mere se streft onome koga nema. Ljud moj, gledam ga i mislim se reko, jel ovo oni element pasmu mater posratu? Ja adresar, Iz džepa naznio je stranc karta Jugoslavije, reko šta je ovo? Ili ovo Jugoslavija? A znaš šta je u sredini? Viđam da ne znaš. Ja treć. Ovo ti je Bosna i Hercegovina, vas da je tu bila i vaza se tu i osat men kaže. Šta o men kaže? Što ti tu kaže meni Jugoslavija, Bosna i Hercegovina, kad nema toga kod nas? Kod nas kaže ima, znaš ti šta ima? Samo se praviš budala. Šta ima, znaš ti kaže, šta ima? Samo se praviš budala. Ljud moj gledam kaj, mislim se samo rekao da mi ne dođe na moje manta u glavu. Samo da mi dođe pokazao bi ja njemu gdje se Bosna nalazi kako Musa, Dere i Arca. Da, elementsku, razumiješ? I ma rekao, ma, ja, ja bi njega sad mustafio, a ne znam koliko je manja ja zama za žagačko među rogove, pa šta bilo ja zamanu, a oni ženča, gdje si kaže, Boži čovječe, odati vozak ugn save, rekao neka. Sve su moji vozovi ošli, sam mi još imam fali da se u Bosnu vratim i živu glavu donesem. Šta je bilo, ja njemu tako i tako. Kao je dobro sprošao. Kako, rekao, mora biti dobro kad ovakvi ima, kao šuti, dobro sprošao. Šta se, rekao, i ti u kukuruzio, pa i ti šuti. Ništa mi drugo ljudi u životu nizgovor, nego samo šuti. Neću da šutim. On me ne, nema Jugoslavije, nema Bosni i Hercegovine, ja da šutim, ma neću, tamo me čuli oni koji su ga natetali na me. Onaj se vas pošao tres izvad kartu koji je na onu kartu s onim istim vozom i opet u Zagreb. Dovoljem na onu autobusku stancu, ali nisam se više preznajavo tražeći karte za Bosne. Prva šuba, prva karta. Šednem na onu autobusa, ljud moj, meni srce volkačko, hoće da izleti iz moje prsama, šta je... Bosna se moja približava, moja najrođenija u srednje ljubim ko mater koju nikad nisam zapamtio e tako je ljubim ne provđe malo a pukla Bosna sva zelena i čista ko potok on bistri u planini gledaj je on u ljepotu i mislim se reko gdje si čovo zbrkovo da vidjaš ovu ama sama bi te tako progutala use i požderala e tako ti je Bosna dođem kući pita me žena što se vrati crni i salčne, rekao, on men nema Bosne. On men nema Bosne. Ama ima Bosne, ima imene u Bosni i bit će vada posla jednog dana iz jamene vakog kaki sam.